kako bi se podigao stepen bezbednosti u saobraćaju, svim vozačima je omogućeno da besplatno provere tehničku ispravnost svog vozila u objektima Automoto Saveza Srbije u okviru akcije Ispravno vozilo, bezbedno vozilo, koja traje do 26. novembra. To je osnovno, trebalo bi tehnički se raditi svaka 3-4 meseca. Pa akcija je dobra, ali on mora prvo da ide da se uradi servis, pa kad uradimo servis, ako dotle traje akcija, mi ćemo i proveriti kočnice i što je najbitnije. Uvek je najbolje bezbedno proveriti da bude čovjek 100% siguran u saobraćaju. Korisno za svakoga. Sa tehničkom ispravnošću vozila smanjuje se broj udesa koje izazivaju tehnički neispravna vozila i jako je važno da što više građana iskoristi ovu akciju. U Automoto klubu Zastava u Staroj Pazovi kažu da je od 27 vozila koja su pregledana 7 neispravnih i da je problem uglavnom u kočnicama i gumama. U okviru besplatne provere ulazi sistem za zaustavljanje, sistem za upravljanje, provera svetla, zvučna signalizacija, provera pneumatika i izduvne gasove. I plus sada, pošto je zimska sezona? To naravno, izlazimo ljudima u susret i onda provera antifriza, merenje antifriza, dokoliko mrzne, to je to. Automoto Savez Srbije u saradnji sa Upravom saobraćajne policije MUP-a i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila sprovodi ovu tradicionalnu akciju dva puta godišnje u junu i u novembru, s ciljem da se poveća broj tehnički ispravnih vozila jer je to jedan od načina da se spreče ljudske žrtve, a utiče i na opštu svest i odgovornost u saobraćajnoj kulturi. Nakon isteka akcije u saobraćajnoj policiji najavljene su pojačane mere kontrole ispravnosti vozila.